Prije 97 godina potpisano je primirje o Prvom svjetskom ratu koji je odnio 20 milijuna žrtava i donio svijetu neviđena razaranja. Istovremeno, ovaj dan se obilježava i kao dan kada je srpska vojska na čelu sa vojvodom Petrom Bojovićem oslobodila Beograd, donijela slobodu Srbiji i priključila se pobjednicima u Prvom svjetskom ratu. Danas odajemo poštu velikoj nesrazmjernoj žrtvi koju je Srbija podnela. Podsjetit ću samo da je Srbija ostala bez trećine svoga stanovništva, a da među preživalima je bilo 9% invalida. To ni mi, ni generacije koje dolaze ne smemo nikad zaboraviti. Potpisivanjem primirja o Prvom svjetskom ratu u Parizu 1918. godine prekinut je do tada najveći rat u istoriji čovječanstva. Bilo je angažovano oko 70 miliona ljudi, od kojih je oko 60 miliona bilo iz Evrope. Sa teritorije današnje Republike Srpske i BiH u tim borbama učestvovalo je 48 hiljada ljudi. Poginulo je 15, ranjeno oko 20 miliona. Zabilježena su do tada nezapamćena materijalna razaranja. Veliki događaj u istoriji srpskog naroda i to je jedna potvrda o hrabrosti, o čestitosti, o patriotizmu i jedan primjer, svijetli primjer budućim generacijama i nama koji živimo, kako se brani sloboda, kako se brani otadžbina, kako se brani narod. Nažalost, stradanja su bila ogromna. I Udruženju potomaka i poštovalaca oslobodilačkih ratova napominju da se nikada ne smije zaboraviti 11. novembar, koji je značajan datum u istoriji srpskog naroda. Na ovaj način vraćamo istoriju na pravo mjesto sa osnovnom željom da nam se istorija ne ponavlja. Dakle, 11.11. je zlatni datum planete pa i ovog našeg grada. Takozvani banjalučki veleizdajnički proces bio je najveći od 17 koje su vlasti Austro-Ugarske vodile protiv Srba. Tim procesom tokom 1915. i 16. bilo je obuhvaćeno 156 osoba, od kojih je 16 osuđeno na smrtnu kaznu.